Barbarić. Tuce. Šta će biti od ovog duela Tuce Krđević? Ponovo Tuce uspešni i to je 1-0 za Beleš. Izvanredan centar šut Semira Tucea. I na drugu stranu do Kajtaza, Sead Kajtaz. 19 minuta utakmice u Beogradu. Veleš protiv Crvene zvezde vodi sa 1-0. Strelac Sead Kajtaz. Tuce. Dribling u Đajićevom stilu. Ponovo Tuce. Skočajić. Još jedna šansa. Rođeni, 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 kraj Neretve rođeni.
dalje.